Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za 16. maj. U narednih pola sata do 40 minuta pričamo o najvažnijim temama iz Pirota i Pirotskog okruga. Najavljujemo sednice gradskog veća, sednicu gradske skupštine, pričamo o programu inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa koje se realizuje i u Pirotu, pričamo o muzeju Ponišavlja. Kolega Denis Ranđelović je bio aktivan minulog vikenda, pričamo i o sportu, kao što ste navikli, od 21 sat svakog ponedjeljka emisija Sportsko srce. Mi smo za dnevnu informativu izdvojili samo one najvažnije događaje. Ja vam predlažem da ostanete sa nama na početku Hronike. Gledamo koje su to vesti obeležile današnji dan u Pirotu za 16. maj. Na takmičenju Hakaton predstavljene ideje mladih za rešavanje problema lokalne zajednice. Muzej Ponišavlje i ove godine deo manifestacije Muzej za 10. Očekuje se izmeštanje skulpture i mozaika iz fonda 1. maja. Marko je poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali... Bum! Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom, Marko ih je iskoristio. Hroniku Pirotskog okruga počinjemo izveštajem Zavoda za javno zdravlje u Pirotu. Naime, u prethodnih 5 dana od 376 testiranih u okrugu pozitivne su 23 osobe, saopštava Zavod za javno zdravlje Pirot. U opštoj bolnici nema hospitalizovanih pacijenata. Smanjuje se broj pregleda u COVID ambulanti doma zdravlja i u COVID ambulanti za decu u dečijem dispanzeru, kažu u Zavodu. Naredna sednica gradskog veća biće 18. sednica Skupštine grada Pirota 20. maja. Pred većnicima i odbornicima će biti usvajanje srednjeoročnog plana grada Pirota, lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost i druge značajne odluke. Sednica počinje u 10 sati. Zasedanje lokalnog parlamenta od ove sednice ponovo se održava u Skupštinskoj sali. Direktan prenos sednice je na televiziji Pirot. Od pre nekoliko meseci Srpska stranka Zavetnici ima svoj odbor i u Pirotu, a posle dobrih rezultata na održanim izborima, predsjednica Srpske stranke Zavetnici i narodna poslanica Milica Đurđević-Stamenkovski ponovo je posjetila Pirot, razgovarala je sa članovima stranke u našem gradu. Predsjednica Zavetnika ističe da su oni jedina politička opcija koja je samostalno ostvarila parlamentarni status u Republičkoj skupštini. Zahvaljuje se i Piroćancima na podršci i što su u programu ove stranke prepoznali budućnost Srbije. Zaista uvek se obradujem kada dođem u Pirot i zaista smatram da je rezultat jako, jako respektabilan koji je stranka u Pirotu ostvarila i mi ćemo danas ovde na sastanku postići određene smernice za pripremu već za predstojeće lokalne izbore u gradu Pirotu, pa će i sami Piroćanci u Skupštini grada imati zavetnike kao svoje predstavnike i kao svoje glasnogovornike. Osnovni pravci delovanja i u predstojećem sazivu Skupštine Srbije i lokalnim parlamentima neće se menjati, navodi Đurđević-Stamenkovski. Ističe da će Zavetnici biti najsnažnija opozicija, čvrsta brana pokušajima da se od Srbije iznudi priznanje nezavisnosti takozvane države Kosovo. Biće, kaže, i čvrsta garancija da Srbija neće uvesti sankcije Rusiji. Osim ovih, okosnica programa ostaju i selo i porodica. Kada kažem porodica, mislim na status samohranih roditelja, mislim na status porodica sa više dece, mislim na pitanja dečijih dodataka, mislim na pitanja upisivanja dece u vrtić, besplatnih udžbenika i svega onoga što roditelji zaista dugo iščekuju da se pokrene. Naravno da ćemo biti posebno angažovani kada je u pitanju jedna vrsta inicijative za podršku mališanima kojima je potrebno lečenje u inostranstvu, a za koje se prikuplja novac, daćemo tu konkretne ideje jer smatramo da je to goruće pitanje u Srbiji koje kao država i društvo moramo da rešimo. Takođe, selo, dakle, naš program apsolutno obnove srpskog sela, jer mi smatramo da je selo čuvar države, čuvar vrednosti
i da je selo okosnica i mera stabilnosti u srpskoj privredi, a nažalost nalazi se na velikom udaru. U Skupštini će, dodaje, nastupati argumentovano, konkretno i bez uvreda. Đurđević Stamenkovski bila je gošća i naše televizije i emisije Oni kažu, zajedno sa članom izvršnog odbora stranke iz Pirota, Vladimirom Stojanovićem. Emisiju emitujemo u petak od 21 sat. Pirot je deo četvorogodišnjeg programa inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji. U sklopu ovog projekta u Pirotu i Kragujevcu je realizovano i takmičenje Hakaton. Mladi iz Pirota juče su predstavili svoje ideje. Tim sa idejom postavljanja kondomata u Pirotu pobednik je takmičenja Hakaton. Mi smo primetili da veliki broj mladih ljudi prosto ima problem da kupi kondom u prodavnici ili u apoteci i prosto mi želimo da mlade rešimo ove sramote i da im na ovaj način omogućimo lako, jednostavno, brzo i diskretno kupovanje kondoma. I mislimo da bi to bio jako dobar potez za Pirot, pre svega iz razloga što pomažemo mladima i nekako idemo u korak sa drugim gradovima i sveta, a kako čujem i Srbije. Nagrada je podrška za realizaciju plana koji su osmislili mladi. Na primjer, u obliku opreme ili nekih usluga koje oni moraju da pribave da bi svoju ideju započeli, a tokom same realizacije kolege iz BIPS-a koji su ovaj program implementirali, dodatno će ih osnažiti da dalje fundraizuju i pronađu dodatna sredstva. U Pirotu su na Hakatonu predstavljene 4 ideje mladih, korak ka rešavanju društvenih problema koje su uočili u lokalnoj zajednici. Naša biznis ideja bila bi sprovođenje edukativnih radionica sa vaspitačima pre svega, zatim sa roditeljima, a takođe i sa decom u vidu interaktivnih različitih igara i različitih radionica. U poslednje vreme je ekološki problemi su veliki problemi za naše okruženje i ideja našeg projekta je akcija čišćenja po školskim dvorištima. Zapravo naša ideja je da napravimo jedan sveobuhvatni događaj na gradskom trgu, dakle ideja je da napravimo to, gde ćemo sa jedne strane imati takmičenje u basketu 3x3 za osnovnoškolce i srednjoškolce, dok sa druge strane imat ćemo izložbu likovnih radova učenika osnovne škole Zašto volim basket. O pobedniku je odlučivao žiri u kome su bili predstavnici privrede, lokalnih udruženja i gradske uprave. I dobro je čuti i imati tu povratnu informaciju od mladih šta njima treba, jer jedno što mi mislimo da im treba, ali je izuzetno potrebna taj feedback, tačnije povratna informacija od strane mladih šta njima treba na teritoriji grada Pirota. Mi smo tu da podržemo njihove ideje. Na Hakatonu u Pirotu učestvovalo je 25 mladih, a takmičenje je bila finalna aktivnost. Pre Pirota Hakaton je organizovan i u Kragujevcu i ovo su 2 pilot grada u ovom programu. No, mi smo zaista bili više nego pozitivno iznenađeni da smo imali veći broj mladih prijavljenih nego što smo planirali da uključimo, tako da je inicijativa bila da se i proširi broj timova koji učestvuju. Ovde u Pirotu imamo zaista sjajno iskustvo i veliko hvala kolegama iz grada koji su nam pružili izuzetnu podršku i za ovaj projekat, ali i za mnoge, mnoge druge aktivnosti. BIPS i Nemačka agencija za međunarodnu saradnju GIZ ovaj program realizuju u saradnji sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Deo je četvorogodišnjeg projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji. Ovogodišnja nacionalna nedelja muzeja počela je u subotu kada je obeležena i Evropska noć ovih kulturno-istorijskih ustanova. Pirotski muzej Ponišavlja po 8. put deo je manifestacije Muzeji za 10. Moć muzeja u noći muzeja i u Pirotu. U dvorištu kuće Malog Riste spoj mladosti, poezije, istorije i muzike. Program su pripremili učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški i odeljenja gimnazije za scenske i audio-vizualne umetnosti. Program se sadrži iz recitovanja pesama koje su jako bitne za naš narod i kraj. Također pripremili smo kratak uvod, kazivanje Ive Igić iz njene bake. U muzeju znam dosta, pre svega zbog moje bake, koja je dosta puta učestvovala na ovakvim dešavanjima. I smatram da je veoma bitno da se sve te priče i svo to znanje o Pirotu prenosi iz generacije na generaciju. Tako su se i ovog puta čule čuvene male gradske priče Mirjane Jonić-Igić u istorijskom ambijentu i klasična muzika.
Sviram Chopina nokturu i drugačije je jer prvi put sviram ovako na otvorenom, pogotovo u Pirotu. Program u skladu sa sloganom manifestacije Muzeji za 10, moć muzeja i idejom kako zainteresovati mlade da češće posećuju ove ustanove. Kad se zainteresuju, mislim da tu ima ove pomaka, mi smo svi skloni da ih kritikujemo, pa to je ta mladost, pa oni ne mare, međutim ima zaista, dođe verovatno moment kad dođe zasićenje ovim modernim sredstvima raznim koje ih okružuju, pa i živa reč njima interesantna. Priliku da đaci, ali i drugi zainteresovani građani saznaju više o istoriji i zbirkama Muzeja Ponišavlja imaju i tokom besplatnih obilazaka stalnih postavki u kući Malog Riste i arheološke postavke na Kaleu. Sve to radnim danima od 8 do 15 sati i 30 minuta i subotom od 9 do 14 sati i 30 minuta tokom trajanja manifestacije. I uvek se trudimo i mi zajedno sa još 56-7 muzeja u Srbiji da programima raznim i našim širom otvorenim vratima privučemo posetioce da neko svoje malo kratko vreme posvete i muzeju i provedu u našem prostoru. Tokom Nacionalne nedelje muzeja u dvorištu Pirotskog će 18. maja na Nacionalni dan muzeja biti otvorena retrospektivna izložba nagrađivanih radova na konkursu Briga i nebriga o kulturnom nasleđu. Poslednjeg dana muzeja za 10, 20. maja, organizuje se druženje sa učenicima škole za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. U vreme trajanja manifestacije zainteresovani mogu da učestvuju na video konkursu Koja je moć tvog muzeja. Detalji konkursa objavljeni su na sajtu muzejsrbije.rs. Naredne minute hronike posvećujemo obrazovanju u Pirotu. Naime, osnovna škola 8. septembar od 2019. godine je deo projekta Kvalitetno obrazovanje za sve. Cilj projekta je razvoj kompetencija za demokratsku kulturu. Dan demokratske kulture u osnovnoj školi 8. septembar kroz priredbu Ćilim tkan od različitosti. Đaci kažu da su naučili mnogo tokom projekta koji škola realizuje od 2019. godine. Tokom ovog projekta smo naučili dosta toga da ne trebamo praviti razlike među sobom, samo nam je izgled različiti, a mi smo u principu svi deca, tako da trebamo se družiti i poštovati. Da rešavamo probleme mirnim putem, da družimo se, sarađujemo i to. Šta vam je bilo najinteresantnije, Ljubica? Pa sada u ovom projektu bilo najinteresantnije kada smo imali folklor, pa kada smo vežbali i igrali. Ovo je završna aktivnost programa Kvalitetno obrazovanje za sve. Projekat realizuje Savet Evrope u saradnji sa Ministarstvom prosvete. Cilj ovog projekta je promovisanje demokratske kulture kroz primjenu referentnog okvira demokratskih kompetencija Evropske unije. Tokom poslednje tri godine realizovane su različite nastavne i van nastavne aktivnosti u skladu sa školskim planom. Evropska unija je Dodana Idanovićeva definisala 20 kompetencija demokratske kulture, a u školi su izabrali tri kojima se trenutno bave. A to je odgovornost, poštovanje i veština za saradnju. Kroz te tri kompetencije kojima se mi bavimo u ovom trenutku, mi kod dece pokušavamo da promenimo njihova stavova, uverenje, logičko i kritičko mišljenje i da veštine i da utičemo na njih da shvate da smo svi mi zapravo jednaki, a da su naše potrebe drugačije. Projekat se najavljuje nastavlja i narednih godina. Osnovna škola 8. septembar jedna je od 40 obrazovnih ustanova iz Srbije uključenih u ovaj program. U toku su brojna takmičenja, a nove zapažene rezultate ostvarili su i učenici Pirotske tehničke škole. Tehnička škola Pirot je osvojila drugo mesto u ukupnom plasmanu na konkursu organizaciji delegacije Evropske unije u Srbiji. Ekipu čine učenici trećeg razreda Milan Stojanović, Andrija Manić i Aleksandar Panić. Njihov mentor je bio profesor Bojan Ćirić. Kao nagradu su osvojili putovanje. Obišli su Novi Sad, Budimpeštu i Ljubljanu. Tim tehničke škole Pirot je osvojio prvo mesto u konkurenciji 11 škola na republičkom takmičenju iz mehatronike i robotike, koje je održano 13. i 14. maja u Čačku. Učenici završnog razreda obrazovnog profila tehničar mehatronike Pavle Mitrović i Marko Vidanović dobili su nagrade, diplome, medalje i pehar. Njihovi mentori su profesori Nebojša Stojković i Dejan Aleksovski.
U organizaciji Društva fizičara Srbije i Fizičkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Tehnička škola Pirot je osvojila prvu i drugu nagradu iz fizike. Prvo mesto je osvojila učenica Milica Krstić, a drugu nagradu je osvojio Andrija Đurđić. Mentor učenika je Milorad Pop Krstić, profesor fizike. Sa uspesima na takmičenjima iz različitih oblasti nastavljaju i pirotski gimnazijalci. Nemanja Krstić osvojio bronzanu medalju na nacionalnoj geografskoj olimpijadi i plasirao se na evropski nivo takmičenja za narednu godinu. Njegov mentor je profesor geografije Bratislav Krstić. Učenik drugog razreda Janko Stefanović osvojio drugu nagradu na državnom takmičenju iz fizike. Pohvaljen je i Gligorije Petronijević, a zapažene rezultate ostvarili su i Aleksa Vasić i Petar Popović. Njihovi mentori su Nina Jovanović i Mirjana Jelenkov. Na državnom takmičenju i srpskog jezika i jezičke kulture učenica drugog razreda Marija Manić je osvojila treće mesto. Njen mentor je profesorka Jasmina Manić. Učestvovale su i Minja Penčić i Kristina Stanković, čije su mentorke Biserka Kostić i Suzana Jovanović. Janko Stefanović osvojio prvu nagradu za kratak film na konkursu Krv živo znači. Nagrađen je letovanjem u Baošicima u Crnoj Gori. Učenici gimnazije nagrađeni su i na konkursu Vukove zadužbine Konstantin Jovičić, Kristina Stanković i Nemanja Krstić. Njihova mentorka je profesorka Suzana Jovanović. Nagrađena je i škola, a rad učenika Konstantina Jovičića biće štampan u časopisu Mlada Danica. U fondu Galerije Čedomir Krstić je oko 450 dela. Galerije Čedomir Krstić ponestaje prostora za njihovo adekvatno odlaganje i čuvanje, zato je u planu dalje uređenje depoa. Fond je uvećan i preuzimanjem dela iz zbirke industrije odeće 1. maj. Slike i grafike trebalo bi uskoro da budu izložene u galeriji dok se razmatraju moguća rešenja za izmeštanje skulptura i mozaika. Galerija Čedomir Krstić postoji 41 godinu i za 4 decenije realizovano je blizu 900 izložbi. Za ovu godinu planirane su 22, polovina programa je već ispunjena onome što nas očekuje, ali i angažovanju galerije u čuvanju i izlaganju dela iz fonda 1. maja. Razgovaram sa Radmilom Vlatković, direktorkom galerije. Dobro jutro. Dobro jutro. Radno je i u maju, otvorena izložba Nadežde Markovski, a očekuje nas i dečiji likovni salon. Šta možemo trenutno da vidimo, a šta ćemo videti do kraja meseca? U toku je izložba Nadežde Markovski, u pitanju su grafike i crteži, vrlo jedna zanimljiva izložba, apstraktnog karaktera, ali mnogo toga može da se sazna iz oblasti bakropisa i akvatinte, tako da ova mlada autorka koja nam dolazi iz Beograda, imali smo otvaranje prošle nedelje i uživat ćemo u tome do negde 22. maja. Iza toga tradicionalna izložba Dečji likovni salon, što unosi posebnu radost u ovom prostoru. U toku je sređivanje ove izložbe i nadamo se da će deca zaista biti zadovoljni izborom i nagradama koje ih očekuju. Iza toga ide redovni program, dakle imat ćemo i skulpturu i crteže i slike. Nadam se da ćemo uspeti da realizujemo i izložbu iz fonda Industrije odeće 1. maj, znači slike, grafike i crteže koje smo preuzeli, tako da će naša publika moći da vidi šta je ostalo iz tog fonda. I naravno, do kraja godine biće dosta zanimljivih izložbi. Pomenuli ste slike iz fonda Industrije odeće 1. maj. Prošle godine kada je grad kupio sva ova umetnička dela, postali smo svi vlasnici i ta dela moći ćemo i da vidimo. Ona se čuvaju i u depou, a problem čuvanja rešen je sređivanjem depoa, postavljanjem jedne klizeće police, ali ona postaje nedovoljna za sve ono što ima galerija. Tako je, pretesna je s obzirom da imamo, nakon svake izložbe nama ostaje neka slika, to je, da kažem, neko na osnovu pravilnika galerije, tako da imamo veliki broj slika već i samim tim što smo preuzeli fond, možda ćemo preuzeti i još neki fond iz muzeja Ponišavlja, u toku su neki pregovori, a isto tako i u najavi su i neki legati
i smatramo da će ova postojeća klizeća polica uskoro biti pretesna i naravno već smo preuzeli izradu nove, još jedne klizeće police, tako da će nama do kraja godine depo biti sređen i uređen po svim zoološkim principima i onako kako je potrebno da se čuvaju ova umetnička dela. Jel očekujete da dobijete još prostora i sa rekonstrukcijom Doma vojske i eventualno još prostora za odlaganje, čuvanje? U onom prvobitnom pregovoru ko će šta dobiti u okviru Doma vojske, nama prestoji jedino depo u podrumskom delu, koliko se to sredine i da oko 50 kvadrata, to je magacinski deo. A inače, nama je neophodan prijemni depo. Dakle, sada kada smo od ovog proširenja napravili depo, neophodan nam je prijemni depo gde kad stignu izložbe, da ih možemo odložiti i naravno kad se završi izložba do pakovanja i svega do transporta, potreban nam je taj prijemni depo, ali nadam se da ćemo se dogovoriti sa izvođačima i uopšte sa onima koji vrše raspored ovih prostorija. Za sada, eto, to je ono što je meni poznato, ali svakako ćemo ići na realizaciju i tog prijemnog depoa. U fondu 1. maja su i skulpture i mozaici, stručna komisija je zasedala, dogovarano je gde bi oni mogli da budu izmešteni, koje su to lokacije koje su u opticiju? Tako je, komisija je dala svoj predlog i mislim da je sasvim u redu. Najveći broj skulptura će biti u centru grada, što je zaista i uputno. Pirotski gradić, odnosno kale, imaće uglavnom skulpture od kamena koje mogu da se ambijentalno reše sa tvrđavom, a u centru grada su uglavnom mermer i bronza. Nadam se da će gradska uprava i usvojiti taj naš predlog i da krenemo sa realizacijom. Naravno, tu je potrebno izmeštanje, potrebno je uključivanje mehanizacije, nadam se da će se tu javno preduzeće komunalno uključiti. Oni su i bili prilikom iznošenja ove tri skulpture koje su na trgu, dakle očekujemo njihovu tehničku podršku i nadalje. Ja bih voljela lično da to realizujemo do kraja godine što se skulptura tiče. Inače, za mozaike je potrebna jedna drugačija organizacija, dakle konsultacija sa Fakultetom primenjenih umetnosti i Fakultetom likovnih umetnosti i naravno pre svega Republički zavod za zaštitu spomenika, koji imaju stručne ljude za prebacivanje ovih mozaika. Znamo da je to poseban postupak, kontrapostupak, i to zaista dugo traje, i da krenemo sa tim od naredne godine. Kao što ste rekli, to nije baš jednostavan posao, potrebno da se uključe i stručnjaci, i za samu konzervaciju i restauraciju skulptura je potrebno da se uključe stručnjaci iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, Beograda, to već u dogovoru? Pa vidjet ćemo, najverovatnije će to biti neke službe konzervatorske koje nakon prebacivanja ovih skulptura prestoji njihovo čišćenje, uređenje, da bi zasijale onim sjajem kao što su nekada bile. Nadamo se da će se to desiti uskoro. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i na svim informacijama. Čuli ste, poštovani gledalci, šta možete da vidite u galeriji, šta vas očekuje i kada ćemo moći te skulpture i umetnička dela iz fonda 1. maja da vidimo na nekim lokacijama u gradu, a slike ovde u galeriji. Ansambl Doma kulture Pirot održao je prolećni koncert u sali Doma vojske, a ova sala bila je prepuna publike. Koncert ansambla Doma kulture pod nazivom Kreštu Sojće izazvao je veliko interesovanje Piroćanaca. Na sceni svi članovi, od najmlađih do najstarijih, kao i orkestar, hor i pevačka grupa. Na ovom koncertu smo imali preko 200 učesnika. Dve trećine učesnika jesu deca,
a takođe i pevačka grupa je učestvovala. Publika je uživala u tradicionalnim pesmama i brojnim koreografijama, dečijim igrama u izvođenju najmlađih, igrama iz Gornjeg Visoka, sa Stare planine, gradskim, igrama iz Leskovca i drugih krajeva Srbije. Stvarno mi je drago što su došli u tako velikom broju i to je samo još veća motivacija da nastavimo sa radom gdje smo stali do sada. Da se zahvalim publici, zaista je sala bila prepuna. Hvala svima što su došli da pogledaju ovaj naš prolećni koncert. Hvala i mojim saradnicima koji su pripremili ovaj koncert. Zaista je bilo teško prethodnih godinu dve raditi i kad je folklor u pitanju i kad je hor u pitanju. Znamo kakva je situacija bila. Oni su uspjeli od onih najmlađih do ovih najstarijih, do ovih veterana da zaista se njima lepo radi i da večeras bude lep koncert. Sledi koncert Hora Doma kulture koji će biti održan 3. juna. Uveliko se priprema i program ovogodišnjeg Pirotskog leta. Kao što ste navikli, ponedeljkom mi sumiramo sportske rezultate. Naime, u derbiju 27. kola Srpske lige Istok, fudbaleri Radničkog igrali su nerešeno na svom terenu 1-1 sa istoimenom ekipom iz Svilajnca. Derbi susret 27. kola Srpske lige Istok, duel imenjaka Pirotskog i Svilajnačkog Radničkog opravdao je očekivanja. Gledali smo fudbal na prvoligaškom nivou. Posle velike borbe, utakmica završena nerešeno 1-1. Pirotski beli bili su bolji tim, imali više od igre, stvorili nekoliko stopostotnih prilika, ali šta ćete? Što bi rekao junak crtanog filma Kalimero, nepravda pa to ti je. Mada treba odati priznanje i gostujućim igračima na ofanzivnoj igri. Prvu veliku priliku beli su imali u 14. minutu asistencija Ignića, Sekulić pogađa prečku. Minut kasnije napad gostujućeg tima, Đorđević centrira, lopta pogađa Petrovića u ruku, gosti traže penal, ali ovaj zaleđeni kadar pokazuje da igrač Radničkog bio izvan 16-terca. Međutim, iz slobodnog udarca gosti dolaze u vođstvo. Strelac Zlatković 0-1, a to je, verovali li ne, bio i jedini udarac u okvir gola do kraja utakmice za gostujuće igrače. Beli su nastavili da napadaju. U 39. minutu Sekulić u jednom napadu imao 200% prilike, ali nije pogodio. Na početku drugog poluvremena, u 49. minutu najlepši trenutak na utakmici i gol za TV Špice. Centrirao je Božidar Mančić, a najniži igrač na terenu Nemanja Mančić visoko skočio i glavom zakucao loptu pod prečku. Ređaju se napadi belih, ali se ovoga puta osetio izostanak najboljeg strelca Radivojevića. Beležimo pokušaj Stojanovića. U 69. minutu domaći tim je možda oštećen i za penal. U duelu su bili Sekulić i Šćepanović, ali je sudija procenio da tu nije bilo kaznenog udarca. U poslednji minutu utakmice mladi Stojković imao je dobru priliku, ali je oklevao i ona je otišla u nepovrat. Ostalo je Radnički Pirot, Radnički Svilajnac 1-1. Utakmica je opravdala epitet derbija, bili smo bolji od prvog do posljednjeg minuta, stvarali šanse, ali eto protivnik iz jednog jedinog šuta na go postigao go i na kraju nerešen rezultat. Iskreno zaslužili smo sva tri boda, ali šta je tu, idemo dalje. Onaj gol moramo da prokomentarišemo, verovatno najniže na terenu, ali gol kakav se retko viđa glavom, tvoj komentar. Jeste, iskreno malo sam i iznenadio sebe, nije meni posao da dajem golove glavom, ali eto, desilo se i to. U narednom kolu Pirotski Radnički gostuju Kruševcu, gde se sastaje sa liderom prvenstva i povratnikom u prvu ligu Srbije, ekipom Trajala. Basket ekipa Pirota 3-3 pobednik je trećeg turnira prvenstva države koji je minulog vikenda održan u Nišu. U rubrici Sportski vikend govorimo i o pobedama pirotskih zonaša, rukometu i nastupu Uroša Mijalkovića na turniru Karate Premier Lige u Maroku. Treći turnir Roda 3x3 prvenstva Srbije u ovoj sezoni pod nazivom Memorial Ivanica Jovanović održan je u Nišu. Šampioni su basketaši Pirota koji su u finalu pobedili nacionalni tim Azerbejdžana rezultatom 21-12. Treće mesto zauzela ekipa Krupnja. Basketaši Pirota osvojili su novčanu nagradu od 100.000 dinara, ali što je još važnije, slot za Challenger u Novom Sadu koji će biti održan 3. i 4. juna. Učestvovalo je ukupno 18 ekipa iz Srbije i iz inostranstva.
Za mladu reprezentaciju Srbije do 23 godine igrao je Piroćanac Dimitrije Đorđević. Na turniru karate premijer lige koji je održan u Maroku, Piroćanac Uroš Mijalković nije uspeo da prođe prvu rundu. On je doživeo dva poraza, najpre od Belgijanca De Galije rezultatom 3-2, a zatim i od Egipćanina Baduija 2-0. Egipćanin je u kategoriji do 84 kg bio najbolji na ovom takmičenju i osvojio zlatnu medalju. U poslednjem kolu Super B lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot je poražen na gostovanju u Prijepolju od istoimene ekipe 36-31. Najefikasniji u našem timu bila je Simona Tančić sa 13 golova. Naše rukometašice prvenstvo su završile na posljednjem mestu. U narednoj sezoni takmičiće se u prvoj ligi Srbije. U doigravanju za konačan plasman u prvoj ligi Srbije grupa Istok, omladinski rukometni klub Pirot je u hali K savladao ekipu Osipaonice sa 43-34. Najbolji i najefikasniji na utakmici bio je Mišel Gogov sa 13 golova. Revanš susret odigraće se za nedelju dana u Osipaonici. Svi pirotski zonaši zabeležili su pobede u 26. kolu. U derbiju Tanas Korajić u Kladovu savladao ekipu Đerdapa sa 2-1. Golove su postigli Branislav Pešić i Lazar Manić. Jedinstvo u Pirotu sa 2-0 savladalo ekipu OFK Knjaz golovima Milojevića i Ivkovića. Zvezda je sa 5-2 pobedila ekipu OFK 0-19 iz Zaječara. Dva gola postigao je Stefan Osmanović, po jedan Stanimirović, Taskovi i Stefanović. Na teniskim terenima u Pirotu u toku je državno prvenstvo u ovom sportu za juniore i juniorke. Posle kvalifikacija glavni turnir počeo je danas. Tako, 99% da kažemo, sve ide po planu, sve ono što smo najavljivali se ispunjava. Najbolji juniori, najbolji juniorke do 18 godine, sve ono što Srbija u tom uzrastu najbolje nudi je trenutno ovde. Puno ljudi je trenutno na teniskim terenima, što je bio negdje naš cilj da ovo sve tako zaživi, i mislim da su generalno svi organizacijom zadovoljni što se tiče, da kažem, dece, roditelja, glavnog sudije i svih ostalih. Mislim da sada sve ide po planu i sve onako kako treba. Što se tiče kvalifikacija koje ste pomenuli, protekle su veoma brzo jer su dečaci koji su ušli u glavni turnir podigrali fantastične mečevi, nisu imali nikakvih problema od strane, odnosno otpor od strane protivnika. Trenutno imamo 32 učesnika u glavnom turniru i kod juniora i kod juniorki, po 32, žreb je na, kostur je na 32. Danas imamo 24 mečeva, gust program, sutra takođe gust program i očekujemo najverovatniji dublove. Ako deca odluče da se prijave i da igraju, tu postoji određen broj koji mora da se prijavi. Sutra takođe 20 mečeva po planu i finalni deo očekujemo u četvrtak u prepodnevnom terminu. Poštovani gledalci, pratili ste Hroniku Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.